Dobar dan, ja sam Jelena Petrović, nastavnik hemije. Tema ovog časa je utvrđivanje znanja o sumporu. Prvo ćemo se podsjetiti šta ste na prošlom času učili o sumporu i njegovim jedinjenjima. Atomski broj sumpora je 16, a maseni 32. To znači da je njegov atom izgrađen od 16 protona, 16 neutrona i 16 elektrona. Sumpor se nalazi u trećoj periodi periodnog sistema elemenata jer ima 3 sloja u elektronskom omotaču i u 16. to jest 6. A grupi periodnog sistema jer ima 6 valentnih elektrona. Sumpor je nemetal. Zajedničko svojstvo svih nemetala je da grade kiseline. Sumpor pored kiselina gradi i mnoga druga jedinjenja, okside i veliki broj soli. On ima promenljivu valencu 2, 4 i 6. U elementarnom obliku gradi osmoatomni molekul S8. Sumpor se u prirodi može naći slobodan ili u obliku jedinjenja. U elementarnom slobodnom stanju najviše ga ima u vidu naslaga u zemljanoj kori. Ima ga dosta i u vulkanskoj lavi i okolini vulkana. Sastojak je i uglja. Jedinjenja sumpora u prirodi najviše su zastupljena u sulfidnim rudama. Ima ih i u nafti i živim bićima. U živim bićima sumpora najviše ima u proteinima, pa se zbog toga kaže da je on biogeni element. Kada je reč o fizičkim svojstvima sumpora, važno je da znate da je to čvrsta supstanca koja postoji u više oblika, kristalnom, amorfnom i plastičnom. On je žute boje i karakterističnog mirisa. Sumpor je nerastvorljiv u vodi jer se njegovi atomi međusobno povezuju nepolarnim kovalentnim vezama, a voda je polarna supstanca. Sumpor je rastvorljiv u nepolarnim organskim rastvaračima, na primer ugljen disulfidu. On ne provodi struju, ni toplotu. Sumpor se dosta primenjuje u proizvodnji šibica i baruta jer je zapaljiv, zatim za vulkanizaciju guma, a koristi se i u medicini protiv nekih kožnih oboljenja i u poljoprivredi kao sredstvo za zaštitu bilja. Dosta se koristi i u proizvodnji sumporne kiseline. Sumpor gradi 2 oksida. Prvi je sumpor 4 oksid, poznatiji kao sumpor dioksid. Ima formulu SO2. On se dobija u reakciji sumpora sa kiseonikom, to jest sagorevanjem sumpora. On reaguje sa vodom i tako nastaje sumporasta kiselina. To je otrovan, zagušljiv gas koji je pre svega otrovan za niže organizme. Zbog svega toga najviše se i koristi za dezinfekciju buradi za vino, na primer, zatim za sterilizaciju suvog voća u prehrambenoj industriji, a često se koristi i kao sredstvo za izbeljivanje vune ili svile. Drugi oksid sumpora je sumpor 6 oksid. Njegova formula je SO3. On se dobija u reakciji sumpor 4 oksida sa kiseonikom. I on reaguje sa vodom i pritom gradi sumpornu kiselinu. Ovaj oksid se najviše koristi upravo za dobijanje sumporne kiseline. Oksidi sumpora su zagađivači vazduha. Oni dovode do pojave kiselih kiša. Oksidi sumpora zajedno sa oksidima azota u vazduhu reaguju sa vodom iz atmosferskih padavina i tako nastaju kisele kiše. One su vrlo nepovoljne za biljni i životinjski svet, a jedna od posledica kiselih kiša je i sušenje šuma. Sumpor gradi 3 kiseline. Prva je sumpor-vodonična kiselina, H2S. Njene soli zovu se sulfidi. Ona se dobija u reakciji vodonika sa sumporom. Pritom prvo nastaje gas sumpor-vodonik, koji je rastvorljiv u vodi,
a njegov vodeni rastvor reaguje kiselo. Sljedeća je sumporasta kiselina H2SO3. Njene soli nazivaju se sulfiti. Ona se dobija iz sumpor 4 oksida i vode. Vrlo je nestabilna i brzo se raspada na oksid i vodu iz kojih nastaje. Treća kiselina sumpora je sumporna kiselina H2SO4. Njene soli su sulfati. Ona se dobija iz sumpor 6 oksida i vode. Sumporna kiselina ima vrlo široku primjenu. Najviše u proizvodnji veštačkih đubriva, akumulatora, boja, lekova, vlakana, metala, eksploziva. Zaista ima vrlo široku primjenu. Pošto smo obnovili najvažnija znanja o sumporu i njegovim jedinjenjima, možemo preći na zadatke za vežbanje. Prvi zadatak glasi: podvući osobine koje se mogu odnositi na sumpor pri sobnoj temperaturi. A date su sljedeće osobine: tečan, bezbojan, žut, gasovit, čvrst, prijatnog mirisa, rastvorljiv u vodi, zapaljiv. Na sumpor se odnose sljedeće osobine: žut, čvrst i zapaljiv. Drugo pitanje glasi: koliko valentnih elektrona ima sumpor? Sumpor ima 6 valentnih elektrona. U periodnom sistemu on se nalazi u 16. to jest 6a grupi upravo zbog toga što ima 6 valentnih elektrona. Treće pitanje. Sumpor je sastojak pod A stakla, pod B baruta, pod V gume i pod G hartije. Zaokružiti slova ispred tačnih odgovora. Tačan odgovor je pod B baruta i pod V gume. Četvrto pitanje glasi: odrediti nazive supstanci čije su formule pod A H2SO4, pod B SO3 i pod V CaSO4. Tačan odgovor pod A je sumporna kiselina. Zove se još i sulfatna kiselina po svojim solima. U primjeru pod B potrebno je prvo da odredimo valencu sumpora da bismo pravilno izveli naziv ovog oksida. Zato pišemo formulu SO3, a iznad elemenata u njoj upisujemo iznad kiseonika valencu 2, a iznad sumpora X jer ne znamo njegovu valencu u ovom oksidu. Sada primjenjujemo pravilo da je proizvod broja atoma i valence za jedan element uvek jednak proizvodu broja atoma i valence za drugi element u nekom jedinjenju. U ovom slučaju 1 puta x je jednako 3 puta 2. Rešavanjem ove jednakosti dobijemo da je x jednako 6, što znači da je valenca sumpora u ovom oksidu 6. A naziv supstance pod B je sumpor 6 oksid. U primjeru pod V imamo jednu so. Ta so sadrži kalcijum i SO4 ostatak. To je ostatak sumporne kiseline. Naziv ove soli je kalcijum sulfat. Peti zadatak glasi: napisati formule supstanci čiji su nazivi. Pod A sulfidna kiselina, pod B sumpor 4 oksid i pod V natrium sulfit. Razmislite o ovim primjerima.
Formula supstance pod A sulfidne kiseline je H2S. To smo pomenuli na početku časa. U primjeru pod B imamo jedan oksid, sumpor 4 oksid. Njegovu formulu ćemo sastaviti pomoću valenci. Zato pišemo SO, jer ovaj oksid ima sumpor i kiseonik u svom sastavu. Potom iznad simbola elemenata upisujemo valence. Iznad sumpora 4, jer u nazivu piše da je on u ovom oksidu četvorovalentan, a iznad kiseonika pišemo valencu 2. Zatim tražimo najmanji zajednički sadržalac za 4 i 2, to je 4. I onda delimo. Najmanji zajednički 4 delimo sa 4 i dobijemo indeks 1 pored sumpora koji se ne piše. Zatim delimo najmanji zajednički 4 sa valencom kiseonika, znači 4 delimo sa 2 i dobijamo indeks 2 koji upisujemo. Tako smo sastavili formulu sumpor 4 oksida, SO2. U primjeru pod V imamo jednu so, natrium sulfit. Njenu formulu također sastavljamo. Upisujemo Na, simbol natriuma, i SO3, ostatak sumporaste kiseline, čija je formula H2SO3. Zatim upisujemo valence. Natrium je uvek jednovalentan, a SO3 ostatak je dvovalentan, što vidimo iz formule kiseline. Zatim tražimo najmanji zajednički sadržavac. Za 1 i 2 to je 2 i delimo 2 podeljeno sa 1, upisujemo indeks 2 pored natriuma i 2 podeljeno sa 2 dobijemo 1, a indeks 1 se ne piše. Tako smo sastavili formulu natrium sulfita koja glasi Na2SO3. Sljedeći zadatak je 6. zadatak i glasi: prikazati hemijskim jednačinama. Pod A. Neutralizaciju sumporne kiseline pomoću magnezijum hidroksida. I pod B. Reakciju produkta sagorevanja sumpora sa kalijum hidroksidom. U primjeru pod A treba da napišemo neutralizaciju. To je reakcija između baze i kiseline, pri čemu nastaje so i voda. U ovom slučaju to je reakcija MgOH2 puta, to je magnezijum hidroksid, reaguje sa H2SO4 i nastaje so magnezijum sulfat, MgSO4. Naravno, kao i svakoj neutralizaciji izdvaja se voda. Sada ćemo izjednačiti ovu hemijsku jednačinu. Sa leve strane ima 1 atom magnezijuma, a sa desne 1. To je dobro. Sa leve strane ima 1 atom sumpora i sa desne 1. I to je dobro. Sa leve strane imamo ovde 2 i ovde 2, to je ukupno 4 atoma vodonika, a sa desne samo 2, zato dopisujemo koeficijent 2. I na kraju kiseonika, sa leve strane imamo ovde 2 i ovde 4, što je 6, a sa desne ovde 4 i ovde 2, što je takođe 6. U drugom primjeru treba da napišemo reakciju produkta sagorevanja sumpora sa kalijum hidroksidom. Produkt sagorevanja sumpora je sumpor 4 oksid. Pa zapisujemo njegovu formulu SO2. On reaguje sa kalijum hidroksidom. Pišemo plus KOH i postavlja se pitanje šta se dobija u ovoj reakciji. U reakciji baze i kiselog oksida nastaje so. Ovaj put to je so kalijum sulfit. I izdvaja se voda. Pošto je SO2,
anhidrid sumporaste kiseline, zbog toga u ovoj reakciji nastaje baš so sumporaste kiseline, kalijum sulfit. Sada ćemo izjednačiti ovu jednačinu. Sa leve strane imamo 1 atom sumpora i sa desne 1, to je dobro. Kalijuma levo imamo 1, desno 2, upisujemo indeks 2. Vodonika sa leve strane imamo 2 i sa desne 2. I to je dobro. I na kraju, kiseonika levo imamo ovde 2 i ovde 2, to je 4, a na desnoj strani ovde 3 i ovde 1, to je takođe 4. Na kraju da dodam da se valenca sumpora u kiselom oksidu i u soli koja nastaje u njegovoj reakciji sa bazom ne menja. Sedmi zadatak kaže: date su formule oksida SO3, CaO, FeO, Na2O, SO2, Al2O3. Izdvojiti anhidride kiselina i anhidride hidroksida, to jest baza. Anhidridi kiselina, to jest kiseli oksidi su SO3 i SO2, oksidi nemetala. Oni reaguju sa vodom i grade kiseline. Anhidridi hidroksida, to jest bazni oksidi, su CaO i Na2O. To su oksidi metala iz prve i druge grupe periodnog sistema elemenata. Osmo pitanje. Koju boju ima plavi lakmus papir u vodenom rastvoru sumporne kiseline? Pod A plavu, pod B crvenu, pod V žutu. Zaokružiti tačan odgovor. Tačan odgovor je pod B, crven. U 7. razredu ste naučili da je lakmus papir indikator koji menja boju u prisustvu kiselina i baza. Plavi lakmus papir u kiselini menja boju u crvenu, kao što se i vidi na slici. 9. pitanje. Pod A. Šta su elektroliti? Pod B. Prikazati elektrolitičku disocijaciju sumporne kiseline u vodi. Razmislite o ovim pitanjima. Elektroliti su supstance koje u vodi disosuju na jone i čiji vodeni rastvori zbog toga provode električnu struju. U elektrolite spadaju kiseline, baze i soli. U primjeru pod B treba da prikažemo elektrolitičku disocijaciju sumporne kiseline u vodi. Kao što smo pomenuli u odgovoru pod A, kiseline su elektroliti. One u vodi disosuju na jone. Sumporna kiselina disosuje u vodi na 2 jona vodonika, 2H+, i 1 jon kiselinskog ostatka, SO4, 2-. 10. pitanje. Kako se pravilno razblažuje sumporna kiselina? Pod A. Dodavanjem vode u kiselinu. Pod B. Dodavanjem kiseline u vodu. Zaokružiti tačan odgovor. Tačan odgovor je pod B. Dodavanjem kiseline u vodu. Važno je da znate da se nikada ne dodaje voda u kiselinu. To može da bude opasno jer se prilikom dodavanja vode u koncentrovane kiseline
može osloboditi velika količina toplote. 11. zadatak. Izračunati procenat sumpora u cink sulfidu. Potrebne podatke pročitati iz periodnog sistema elemenata. Ovo je jedan računski zadatak. Započet ćemo ga tako što ćemo najpre upisati šta je dato, a šta se traži u ovom zadatku. Traži se procenat sumpora, a dat je naziv supstance, cink sulfid. Prvo ćemo sastaviti formulu cink sulfida. Ona glasi CTNS. Da bismo izračunali procenat sumpora u ovom jedinjenju, moramo prvo pronaći njegovu relativnu molekulsku masu. Za to su nam potrebne relativne atomske mase cinka i sumpora koje uzimamo iz periodnog sistema elemenata. Za cink to je 65, a za sumpor 32. Zatim računamo MR za CTNS postupkom koji ste učili u 7. razredu. I na kraju dobijemo rezultat da je relativna molekulska masa cink sulfida 97. Zatim napišemo iznad 65 CTN, a iznad 32 S, jer nam to govori koji deo od mase 97 čini sumpor, a koji cink. Sada postavljamo proporciju. Procenat sumpora prema 100, a 32 prema 97. U proporciji važi pravilo. Proizvod spoljašnjih članova jednak je proizvodu unutrašnjih članova. Poštujući to, dobijamo da je procenat sumpora jednak 32 puta 100 kroz 97. Kada se to izračuna, dobijemo rezultat da u cink sulfidu ima 33% sumpora. 12. zadatak. Izračunati masu sumporne kiseline u 200 cm3 njenog 96% rastvora u vodi, ako je gustina tog rastvora 1,83 g po centimetru kubnom. I ovo je računski zadatak, ali ovaj put iz rastvora. Prvo pišemo šta je dato, a šta se traži. Procenat kiseline je 96, zapremina rastvora je 200 cm3, gustina 1,83 g po centimetru kubnom, a traži se masa sumporne kiseline. Da bismo izračunali masu sumporne kiseline, prvo ćemo izračunati masu ovog 96% rastvora koristeći formulu za masu M je jednako ρ puta V. Zamenom podataka u ovoj formuli dobijamo da je masa rastvora H2SO4 366 g. I sada postavljamo proporciju. 96 g sumporne kiseline prema 100 g rastvora, a M grama, ne znamo znači koliko grama, prema 366 g rastvora. Opet, proizvod spoljašnjih članova je jednak proizvodu unutrašnjih članova proporcije, iz čega izvlačimo čemu je jednaka masa i na kraju, kada se to izračuna, dobijemo da je masa sumporne kiseline u ovom rastvoru 351,4 g. Poslednji zadatak za danas glasi: koliko grama kiseonika je potrošeno za oksidaciju sumpora ako je u toj reakciji nastalo 3 puta 10 na 23 molekula sumpor dioksida? Potrebne podatke pročitati iz periodnog sistema elemenata. Prvo što treba da uočimo je da se u ovom zadatku odigrava neka hemijska reakcija, odnosno da je ovo stehiometrijski zadatak, a reakcija je oksidacija sumpora. Zatim zapisujemo tu reakciju.
sumpor reaguje sa kiseonikom i nastaje sumpor dioksid. Primećujemo da je ova reakcija već sređena. Zatim, ispod supstanci u reakciji upisujemo podatke iz zadatka. Ispod kiseonika upisujemo X, a ispod sumpor dioksida 3 puta 10 na 23 molekula ovog oksida. Iznad supstanci u reakciji možemo da upišemo ono što sledi iz reakcije, a to je da reaguje 1 mol kiseonika i pritom nastaje 1 mol sumpor dioksida. Međutim, da bismo mi postavili proporciju za ovaj zadatak, mi ove molove moramo pretvoriti u slučaju kiseonika u grame, a u slučaju sumpor dioksida u broj molekula. Zato prvo računamo molarnu masu kiseonika. Ona je jednaka relativnoj molekulskoj masi kiseonika u gramima po molu. Uzimamo relativnu atomsku masu kiseonika iz periodnog sistema, računamo mR za kiseonik, što je 32, i na kraju konstatujemo da je molarna masa kiseonika 32 grama po molu. Sada to zapisujemo iznad u jednačini. Iznad 1 mola kiseonika pišemo 32 grama kiseonika, a iznad 1 mola sumpor dioksida pišemo 6 puta 10 na 23 molekula, jer znamo da 1 mol bilo koje supstance sadrže uvek isti broj čestica, a to je 6 puta 10 na 23 čestica. I sada postavljamo proporciju. 32 grama kiseonika daju 6 puta 10 na 23 molekula sumpor dioksida, a x grama kiseonika daje 3 puta 10 na 23 molekula sumpor dioksida. Množimo spoljašnje i unutrašnje članove i tako izračunamo koliko je x, odnosno računom dobijamo da je masa kiseonika koja je potrošena za oksidaciju sumpora u ovom zadatku 16 grama. I na kraju, evo nekoliko zanimljivosti o sumporu. Da li ste znali da neprijatni mirisi u prirodi najčešće potiču od jedinjenja sumpora? Na primer, miris nafte, miris pokvarenih jaja, neprijatan zadah iz usta. Neprijatnost u očima tokom seckanja luka izaziva sumporna kiselina koja nastaje u oku u reakciji isparljivih sastojaka luka sa vodom. Znate li da je sumpor poznat od davnina? On je najstarije sredstvo za lečenje šuge i drugih kožnih oboljenja koje su koristili čak stari Grci i Egipćani. I na kraju, da li ste čuli za sumporovite vode? To su prirodne lekovite vode koje sadrže sumpor, a koriste se u lečenju reumatskih bolesti i stanja posle povreda. To bi bilo sve za današnji čas. Na sledećem času učit ćete o azotu i fosforu. Hvala vam na pažnji i doviđenja.